Jovan Mikić Spartak dobija spomenik u Subotici. Veliki broj subotičkih klubova nosi ime Spartak. Spartak je zapravo bio Jovan Mikić, čije je herojstvo u Drugom svetskom ratu nadvisilo njegove sportske uspehe. On je čovjek koji je bio reprezentativac u 5 sportova, prvi Jugosloven koji je preskočio 14 metara u troskoku, bio je reprezentativac i u skoku u dalji, u troskoku i u skoku u visi, u petoboju i u desetoboju. Donao nam je 7 medalja, uglavnom su to medalje sa balkanske prvenstava, učestvovao i na olimpijadi u Minhenu. Tamo se proslavio, to je isto tek nedavno izašao tekst, jedna spisateljica je pisala uopšte o olimpijadi, pa se dotakla i njega. U Beogradu je bilo održano prvenstvo Srbije u dvorani za seniorke i seniore. Preko 250 takmičara iz 50 atletskih klubova koji su se takmičili u čak 40 disciplina. Odličan nastup na prvenstvu imao je i atletičar Spartaka Dario Bašić-Palković koji je osvojio bronzanu medalju na 400 metara. Dario se takmičio i u disciplini na 200 metara, osvojio je 7. mesto i popravio svoj lični rekord u dvorani. Selektor ženske fudbalske reprezentacije Srbije Dragiša Zečević saopštio je spisak igračica za 2 baraž duela protiv Islanda za plasman u elitnu grupu evropskog fudbala. Prva utakmica igra se 23. februara u Staroj Pazovi, a revanš je 4 dana kasnije na Islandu. Na spisku selektora nalaze se i 5 igračica ženskog fudbalskog kluba Spartak.